Pratite vesti radio i televizije Stara Pazova. U Srbiji i u svetu i ove godine na današnji dan obeležava se godišnjica završetka Drugog svetskog rata u Evropi i pobeda nad fašizmom 9. maj, ali ovogodišnja 75. znatno je skromnija nego ranijih godina, pošto su u većini zemalja na snazi restriktivne mere zbog epidemije koronavirusa. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić čestitao je zvaničnicima Evropske unije Dan Evrope, navodeći da je to dan pobede ideje ujedinjenja različitosti u miru i solidarnosti. Ističe da put evropskog jedinstva koji je započet pre 70 godina vizionarskom idejom Roberta Šumana još je privlačen nama koji želimo da postanemo deo evropske porodice. Pošta Srbije je danas spustila u promet prigodno izdanje poštanskih marki. 75 godina pobede nad fašizmom, 9. maj, dan pobede. U čast obeležavanja jubileja pobede nad fašizmom. U centralnom delu tabaka nalazi se vinjeta sa motivima besmrtnog puka, marša u kojem potomci boraca nose fotografije predaka, učesnika Drugog svetskog rata. Izdanje sadrži marku nominalne vrednosti 74 dinara u šalterskim tabacima od 8 marki sa vinjetom u sredini. Marka je štampana u tiražu od 25.000 primjeraka. Poštujući preporuku vlade Srbije da se ne organizuju velika okupljanja, delegacija opštinskog odbora Subnora Stara Pazova jutros je položila venac na spomen obeležje u centru Stare Pazove. Iz Staropazovačke opštine života je u ratu od 1941. do 1945. godine izgubilo preko 2000 boraca za slobodu i oslobođenje od okupatora i u svakom mestu postoje spomen obeležja u čast stradalih meštana. S time što imamo još dodati od toga da je preko 1300 ljudi poginulo u Republici Srpskoj, da imaju isto spomen obeležja u Donjoj Trnavi i u Šekovićima. Znači, u Donjoj Trnavi su imaju svih mjesnih odbora, znači koji su poginuli, osim Nove Pazove, koji su, znači da je oni su kanalizirani ovdje, dok je, na primjer, u Šekovićima su ima koji su poginuli i Suduka i Golubinaca, samo iz ta dva mjesta, to su 4 spomen obilježja. Poslednjih godina opština Stara Pazova je obnovila svoje spomenike u Republici Srpskoj, a opštinski odbor Subnora se poklonio žrtvama fašizma u godini kada se obeležava 75 godina od završetka Drugog svetskog rata. Stanko Carić, predsjednik ove organizacije, je napomenuo da i mladi treba da budu upoznati sa istorijom svog naroda. Zato apelujem na sve naše građane koji su god imali nekoga pretka koji učestvovao u tim ratovima da svojim potomcima objasne na pravi način, da ih kažu da oni budu ponosni na te svoje pretke i da dođu i da im odaju dužnu počast. Na spomeniku u samom centru Stare Pazove među imenima staropazovčana koji su dali živote za slobodu nalazi se i ime Janka Čmelika, narodnog heroja po kome su nazvane ulice u nekoliko mesta opštine, kao i osnovna škola i slovačko kulturno-umetničko društvo u ovom mestu. Na spomen obeležje u centru Stare Pazove, a povodom obeležavanja Dana pobede nad fašizmom, venac je položila i delegacija opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije. Nakon okupljanja ispred bele zgrade u Staroj Pazovi, članovi delegacije opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije krenuli su ka spomen obeležju u centru mesta, gde su uklesana imena poginulih u borbi protiv fašizma. Član delegacije Hvjezdoslav Čmelik je podsjetio na istorijski događaj, naglašavajući da je Drugi svetski rat na teritoriji nekadašnje Jugoslavije završen 15. maja 1945. godine. Ovaj dan od 1985. godine slavi se kao Dan Evrope, što mi socijalisti razumemo kao afirmaciju naših programskih ciljeva slobode, ravnopravnosti, solidarnosti, socijalne pravde, internacionalizma, ali i borbe za bolje uslove rada i prava svih koji žive od svog rada. U ekonomskim i političkim uslovima u kojima živimo danas, ova borba potrebnija je nego ikada. Slava slavnim borcima protiv fašizma, živela Srbija, smrt fašizmu.
Žrtve u bivšoj Jugoslaviji u Drugom svjetskom ratu su premašile milion, a razaranja su bila ogromna, nakon čega je usledio period obnove i izgradnje, velikog entuzijazma za oporavak, a onda i napredak. Čulo se još ovom prilikom. U Srbiji je trenutno smanjen procenat otkrivenih slučajeva COVID-19, ali je virus, iako oslabljen, još prisutan. U Srbiji je u posljednja 24 sata testirano 5728 ljudi, od kojih je 89 pozitivno na COVID-19. Preminule su još 4 osobe. Ublažene mere zaštite i prevencije moraju se poštovati da se ne bi desio novi talas širenja, a za kršenje mera kazna će sa 30.000 biti povećana na 50.000 dinara. Zamenica direktora instituta Batut Darija Kisić-Tepavčević ukazala je na to da je aktivnost virusa smanjena i da epidemiološka kriva ide željenim tokom. U narednoj nedelji Air Srbija organizovaće 5 komercijalnih letova za gradove Evropske unije, te će tako građani Srbije koji žele da se vrate u zemlju moći to da urade pre 18. maja, kada se uspostavljaju redovne linije Air Srbije za određene destinacije, rekao je danas ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. On je rekao da će Air Srbija organizovati samostalno letove, da to više ne radi vlada Srbije i da će naplaćivati karte. Javno preduzeće Putevi Srbije saopštilo je da od danas počinju radovi na demontaži i montaži zaštitne odbojne ograde na bankini i u srednjem pojasu na državnom putu prvog A reda broj 1 na deonici od petlje Stara Pazova do petlje Novi Banovci u oba smera. Radovi se izvode u preticajnoj saobraćajnoj traci, a saobraćaj se odvija voznom saobraćajnom trakom. Također se nastavljaju radovi na autoputu E75 Beograd-Bubanj Potok, na postavljanju žičarne mreže. Radovi se izvode u sporoj, a saobraćaj se preusmerava na voznu i preticajnu saobraćajnu traku. Također na autoputu E75 ispred postojeće petlje Bubanj Potok u smeru ka Nišu nastavljaju se radovi na izgradnji nove petlje Bubanj Potok. U prvoj fazi radovi će se izvoditi u zaustavnoj saobraćajnoj traci, a saobraćaj će se preusmeravati na voznu i preticajnu saobraćajnu traku. Sremsko-Mitrovačka filijala Nacionalne službe za zapošljavanje prilagodila je svoj rad novonastaloj situaciji, te tako od ponedeljka 11. maja lica koja traže zaposlenje mogu elektronskim putem da izvrše prijavu na evidenciju, podnesu zahtev za ostvarivanje prava na novčanu naknadu za slučaj nezaposlenosti ili zahtev za izdavanje uverenja iz evidencije o nezaposlenosti i završenu obuku put do uspešnog preduzetnika. Pored toga, poslodavci imaju mogućnost da elektronskim putem dostave prijave potrebne za zapošljavanje, podnesu zahtev za učešće u programima aktivne politike zapošljavanja, zahteve za izdavanje mišljenja iz programa rešavanja viška zaposlenih i zahteve za izdavanje dozvola za rad stranaca. Akcija dobrovoljnog davanja krvi održat će se u nedjelju 10. maja u prostorijama Doma kulture u Novim Banovcima od 9 do 13 časova u organizaciji Staropazovačkog Crvenog krsta i Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Podsjetimo, tokom vanrednog stanja održane su 3 akcije u kojima se odazvalo oko 80 humanih građana. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo, vetar slab i umeren jugozapadni. Najniža temperatura od 8 do 15, a najviša od 25 do 28 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i želimo vam da prijatno provedete ostatak vikenda.